dobrodošli u novu nastavnu jedinicu primjene Pitagorina poučka na pravokutnik i kvadrat. Ja sam Toni Milun. Ja sam Josipa Rudić i u ovoj nastavnoj jedinici ćemo izreći Pitagorin poučak i njegov obrat, a malo smo se s time već upoznali. Tako je. Pa ćemo se ponovit ćemo malo što je to pravokutnik, što je to kvadrat. Naučiti kako primijeniti Pitagorin poučak i na pravokutnik i na kvadrat. Naravno, za kraj malo teži zadaci, čak i neki s natjecanja i... obavezna domaća zadaća. Pa krenimo redom, odmah od prvog primjera, Josipa. Ti to znaš dobro izreći. Kako glasi Pitagorin poučak? Kvadrat duljine hipotenuze jednak je zbroju kvadrata duljina kateta. Tako je. I možda da naglasimo, je li to vrijedi za svaki trokut? Isključivo za pravokutni trokut. No, jer ti si već rekla hipotenuza kateta, a to su zapravo duljine stranica, to su stranice samo u pravokutnom trokutu. I sad bilo bi dobro to zapisati još jednom. Ajde da čujem kako se rekla. Kvadrat duljine hipotenuze. Znači, možemo i skicu, ajde ti možeš skicirati neki pravokutan trokut koji ima katete A, B, C. Hipotenuza. Vidite što je Josipa radi, ona gleda. Aha, znači kaže, tu je vrh A, pa je nasuprot, jel tako, stranica A. Duljine, okej. Okay. Znači, Pitagora kaže, kvadrat duljine hipotenuze jednak je zbroju kvadrata duljina kateta. Tako je. Često puta se kaže, kako ono, Toni, površina kvadrata nad hipotenuzom jednaka je zbroju površina kvadrata nad katetama. Tako je, može se i tako izreći. Znači, Pitagorin poučak je glasio, čim imamo pravokutan trokut, vrijedi ovo pravilo. Kako glasi obrat? Obrat, ako imamo neki trokut za čije tri stranice vrijedi ovaj izraz, da je kad kvadriramo najdulju stranicu, dobijemo zbroj kvadrata duljina ovih kraćih stranica, mi znamo da se radi o pravokutnom trokutu čije su katete duljina A i B, a hipotenuza je C. To je to. I to smo također rješavali u prethodnom videu, u prethodnoj nastavnoj jedinici. Tako je. Izrecimo Pitagorin poučak za ovaj pravokutni trokut kojemu su duljine kateta označene slovima x i y, a duljina hipotenuze najdulje stranice sa z. Ako me zanima duljina stranice z, ja ću krenuti od hipotenuze. Dakle, duljina hipotenuze na kvadrat jednaka zbroju kvadrata duljina kateta koje smo označili sa x i y. Ili možemo odmah, a mi nismo tako radili, jel tako? Z je korijen iz x kvadrat plus y kvadrat. Josipa, što ako je pitanje kolika je duljina katete x? Evo, znači iz ove formule izrecimo čemu je jednaka kvadrat duljine jedne katete. Znači, z na kvadrat minus y na kvadrat. Ili u ovom obliku, x je korijen iz ovoga. Z na kvadrat manje y na kvadrat. Ako je to ona nepoznata druga kateta... Znači, ako je kateta pitanje, kateta je uvijek manja, pa onda njen kvadrat je hipotenuza na kvadrat minus duljina druge katete na kvadrat. Ili u ovom obliku. Evo ti napiši evo, tu. Znači, y je korijen iz z na kvadrat manje x. Kako ti, Toni, češće koristiš ovaj oblik ili ovaj? Meni je draži ovaj pa poslije korijenovati. Meni ali, isto. Da, tebi isto. Ali je posve sve jedno. Vi možete odmah koristiti ovaj oblik sa korijenima. To je to, jel? A u drugom primjeru već lagano krećemo na pravokutnik i kvadrat. Navedimo pravokutne trokute u pravokutniku ABCD i kvadratu MNOP. No, bilo bi lijepo ponoviti prvo definicije, evo, pravokutnika, Josipa. Pravokutnik, znamo, dakle, četverokut koji ima četiri prava kuta. Tako je. Odnosno, susjedne stranice su međusobno okomite. Tako je. A kvadrat? Reci to ništa je kvadrat.
Kvadrat je četverokut koji također ima četiri prava kuta, ali i sve četiri stranice jednake duljine. Mislim da smo u šestom razu naučili da je kvadrat vrsta... pravokutnika. Jel' tak? Tako je. Dobro. To je to. Zadatak kaže, navedimo pravokutne trokute u ovom pravokutniku. Pa ja tu ne vidim nikakav trokut. Kako dobiti trokut? Povucimo dijagonale. Mm-hmm. One spajaju suprotne vrhove. Sad ćemo samo skicirati. Mm-hmm. DB je jedna. I koliko tu sad pravokutnih trokuta imamo? Imamo pravokutni trokut ABD, gdje je pravi kut. Tako je. Pravi kut je kod vrha mm-hmm. A, znači trokut ABD. Tako je. A imamo još jedan odmah. Tako je, mi smo dijagonalom dobili dva pravokutna trokuta. Evo drugog, pravi kut pri vrhu C i riječ je o trokutu BCD. Ali ja mislim da ovo nije sve, da smo mogli povući drugu dijagonalu. Naravno, evo to oni drugom da. Bojom. Znači, ako spojimo drugi par suprotnih vrhova C i A, mi smo ponovo dobili dva pravokutna trokuta. Ali koja? Dobili smo ABC, gdje je pravi kut. Kod vrha tako, B. Tako je, znači i... trokut ABC i ACD ili DAC, kako vi ćete vi već označiti. Tako. Evo ti to ne ćeš zapisati. Mogu, što ćeš da zapiše? Zapiši ta dva pravokutna trokuta koja smo dobili. Znači trokut ABC. ABC i trokut... ovaj drugi. DAC ili ACD, kako želiš. Da, to nije bitno od kojeg vrha krećemo. Samo da bude u smjeru obrnutom od kazaljke na sat. Tako je, znači to je obrnuto od kazaljke na sat. Dobro, e sad ovako, hoćemo li još i ovdje, evo ovdje možemo samo ukratko, ne moramo ih zapisivati, mm-hmm, ali da vidimo te trokute. Da bismo mi ovdje imamo kvadrat, da bismo dobili pravokutne trokute, onda ćemo isto znači povući jednu dijagonalu, PN, dobiti dva jednakokračna pravokutna trokuta, je li tako? Mm-hmm. Jer je ovo sve A. Znači je. Imamo prvi MNP trokut, evo brzinski ću zapisati, mm-hmm. MNP i NOP, tu je tako pravi je. Kut. Trokut NOP. Naravno, postoji i druga dijagonala u kvadratu koja spaja drugi par suprotnih vrhova O i M, a prepustit ćemo učenicima da oni sami odredite koji su tu trokuti. Mi ćemo sad nešto drugo, a to je primijeniti Pitagorin poučak za navedene pravokutne trokute. Znači, ako ovdje imamo, recimo, ako stranicu AB i njenu duljinu označimo sa A, a duljinu ove sa B, a duljinu dijagonale sa D. Tako je. Prvo, su li dijagonale obje jednake? Kod pravokutnika su jednake duljine. Što sad meni predstavlja, znači sad kad prepolovim ovaj pravokutnik na pola? Dobijemo, imamo pravokutni trokut, evo ovaj ćemo uzeti primjerice A, B, C. Može ga to ne izvući. Tako je. A, B, C, ja ću ga samo skicirati. Mm-hmm. Ovdje. Pravi kut A, B, C, tako je. Imamo duljine stranica A i B i duljina dijagonala označena sa D. Tako je. Ovdje će katete biti dužina AB i dužina BC, a hipotenuza je ovdje stranica koja? AC. I kako ono? Ajde reci, kvadrat. Duljine hipotenuze jednak je zbroju kvadrata duljina kateta. Znači odnosno. D na kvadrat je A na kvadrat plus B na kvadrat. Vrijedi za pravokutnik. Dobro. Kod kvadrata znači slično. Evo, izvući ćemo primjerice ovaj pravokutni, sve jedno, evo da. Ovaj može. MNO. Znači imamo trokut pravokutni, izvućemo ga. MNO. MNO, ovo je AA, jel' tako? A ovo je u kvadratu također dijagonal. Dijagonal. Opet. Znači kvadrat duljine hipotenuze, znači D na kvadrat, hipotenuza. Jednaka je zbroju kvadrata duljina pojedinih kateta. Znači A na kvadrat plus A na kvadrat, je li tako? Je. Evo, ovo ovdje ne možemo više srediti. Ovdje se možemo poigrati još, je li tako? Znači D na kvadrat je jednako A na kvadrat plus A na kvadrat. Koliko A na kvadrat onda imam? Je li to A na četvrtu? Ne, to bi bilo da je množenje a na kvadrat puta a na kvadrat. Zbrajamo. Jedan a na kvadrat i još jedan, pa ih je ukupno 2 a na kvadrat. Na kvadrat.
kako je ovo tako zgodno, ovdje više nije zbroj nego umnožak, pa možemo korijenovati i lijevu i desnu stranu. I dobijemo s lijeve d, a s desne jednako je... To ni da ne gleda, sve zna. Korijen znači, iz... d je korijen iz 2a na kvadrat. Mi znamo da je korijen umnoška jednak umnošku korijena. Mm-hmm. Znači, to je korijen iz 2 mm-hmm. puta korijen iz a na kvadrat. Tako je. I na kraju dobivamo da je d jednako. Ovdje će se toni korijen i... Kvadrat se krate. Čim smo mi sigurni da je ovaj ovdje izraz, ovaj a, pozitivan. A predstavlja duljinu stranice, to ne može biti negativno. Da, onda smo mogli pokrati. Što je ostalo? Korijen iz 2 puta a. Mi često to pišemo, zamijenimo a puta korijen iz 2. I ovo je... Tako je, to je... Tako, i ovako se računa, znači, duljina dijagonale u kvadratu. I ovu formulu ćete jako puno koristiti i bilo bi jako zgodno da je zapamtite. Ovo, samo sam htio napomenuti, korijen iz 2 puta a je isto što i a puta korijen iz 2. 3 puta 2 je isto što i 2 puta 3. Komutativno za množenje. Tako je. I to je to. Prelazimo li na zadatke? Jel imamo zadatak za roditelje? Imamo. Evo imamo. Tu je. Odlično. Imamo zadatak za učenike i roditelje. Pogledajmo. Tu su kvadrati. Duljina stranice jednog malog kvadrata je 1. Znači 1, 2, ovdje je također 1. Imamo a, imamo vrh b. Pitanje je... Odredite duljinu, dužine, evo ove crvene, a, b. Zanimljivo. A mi ćemo ga riješiti u nastavku.